Dobar vam dan. Hoće li današnji dan biti historijski? Čeka se i posljednje zeleno svjetlo kojim će Bosna i Hercegovina dobiti status kandidata za članicu Evropske unije. Detalje o odluci koja možda mijenja sudbinu naše zemlje imaće Mateja Jerković. Svečano i u koaliciji HDZ-a, Osmorke i SNSD-a. Ozvaničenje koalicije na državnom nivou. Uživo smo na potpisivanju, a sve prati naš Kenan Ćosić. Na Kosovu je i dalje napeto, Srbiji i dalje na barikadama. U dnevniku donosimo i sportske minute. Lana Pudar osvojila 5. mjesto na svjetskom prvenstvu u Melbourneu, a na svjetskom prvenstvu u Kataru poznati su finalisti. Ne propustite naš dnevnik u 18 sati i 20 minuta.